Ova godina po pitanju suncokreta ovdje u regionu, što sam čuo da su bili prinosi, ja sam izuzetno zadovoljan prinosima suncokreta. Sejali smo ove 4 hibrida, to su 25 i 99 od starih hibrida i 136 i 163 od novih hibrida. I ove godine su se ovi novi hibridi pokazali izuzetno dobro i nastavit ćemo sigurno da ih sejemo. Uglavnom preferiramo ekspres tehnologiju, je li lakše eto, za sva to prskanje, nema da mislimo na korove, da širokolisne, da šta će da izađe i kad će da izađe. Pa suncokret je negdje na 50%, da kažem, su pionir hibridi. Nastavit ćemo da sejemo pionir hibride sigurno suncokreta, dobro su se pokazali. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.